U današnjem video radu predstavljam modernizaciju ruskih lakih prenosnih raketnih sistema Igla. Naime, na završenom sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023, jedan od izloženih modernizovanih noviteta je predstavljao i projekat modernizacije lakih prenosnih raketnih sistema u okviru modernizacije sistema trupne PVO kopnene vojske Srbije. Nosilac razvoja ovog projekta je Vojno-tehnički institut Žarkova, a naručilac posla je Vojska Srbije. Prema izjavama inženjera Vojno-tehničkog instituta koji su prezentovali ovu modernizaciju raketnog sistema PVO Igla, radi se o dodavanju indikatora cilja nazvanog tragač na već postojići prenosni sistem protivvazduhoplovne odbrane Igla. Tragač je izviđački uređaj namenjen za posmatranje i praćenje raketnog sistema pomoću senzora u dnevnim i noćnim uslovima rada. Sistem je namenjen za prijem i obradu podataka cilja dobijenih sa radara žirafa ili drugih radarskih sistema koji koriste isti protokol ASTERIX i vrši zahtevane proračune i pripremu podataka za usmjeravanje i praćenje do tri rakete prema dodeljenom cilju. Integrisan je na prenosni raketni sistem za navođenje raketa 9K38 Igla. Modernizovani sistem uključuje optoelektronski blok koji čine termovizijska kamera, GNSS satelitski sistem navođenja, elektronski kompas, inklinometar i elektronski okular, telekomunikacioni sistem koji uključuje radio uređaj marke Thales i terminal za oružje. Domet ovako modernizovanog lakog prenosnog raketnog sistema Igla iznosi 5200 metara u daljinu, a masa sistema je povećana na 21 kg. Dužina sistema je 574 mm, a masa rakete je 10,8 kg. Rezolucija kamere je 640 x 512 piksela, dok je temperaturni opseg rada od minus 20 stepeni Celzijusa do plus 60 stepeni Celzijusa. Maksimalna brzina ispaljene rakete je 570 metara u sekundi, a kalibar rakete je 72 mm. Sa lakog terenskog vozila zastave NTV predviđeno je da dejstvuje i strelac raketnog sistema Igla opremljenog izviđačkim uređajem tragač. Time se dobija na mobilnosti ovog raketnog sistema PVO, a time i na njegovoj borbenoj žilavosti, jer se primenjuje taktika ispali i beži, to jest shoot and scoot. Dobijanjem podataka o cilju direktno na okular tragača montiranog na laki prenosni raketni sistem Igla, izostavlja se drugi član ovog sistema PVO koji vršio smatranje ciljeva u vazduhu i navodi operatera, odnosno strelca, gde treba da usmeri lansirnu cev sa raketom spremnom za ispaljivanje. Pored toga što je posluga ovog raketnog sistema prepolovljena, takođe se smanjuje vreme reakcije do lansiranja rakete, a time se povećava borbena žilovost, kao i preciznost, jer se podaci o cilju dobijaju sa radara, a ne vizualnim putem. Sve u svemu, sem povećane težine samog sistema dodavanjem izviđačkog uređaja tragač, dobija se sasvim nov raketni sistem PVO, čija modernizacija ne košta puno, jer se na postojeće raketne sisteme PVO u arsenalu Vojske Srbije dodaje još jedan uređaj koji je opet plod domaće pameti i razvoja, pa je i cena modernizacije sasvim prihvatljiva za masovnu prepravku Igli.